Dva stepena ispod nule nisu spriječila brojne Banjalučane da se tradicionalno okupe kod gradskog mosta kako bi plivali za časni krst. Najspretniji među 40 učesnika koji su zaplivali hladnim vrbasom bio je 20-godišnji Banjalučanin Đorđe Rađenović, kadet Policijske akademije. On nije krio ponos što je doplivao prvi do krsta, a nije, kaže, osjećao ni hladnoću, iako je temperatura vrbasa iznosila svega 2,5 stepena. Ovo je prvi put da plivam, prije 2 godine sam se isto prijavio, ali zbog vodostaja vrbasa nisam mogli da uđem, znači ovo je prva godina da sam ja ušao u vrbas i da sam plivao. Velika mi je čast što sam prvi stigao do krsta, osjećam se ponosno, želim ovaj krst i ovo sve da sa svojom porodicom, prijateljima, curovom i svim kadetima sa akademije podijelim. Moj cilj je da 3 puta osvojim ovo, ovo je prvi, nadam se da ću još naredna 2 da uspijem da u narednim godinama to ostvarim. Pobjednik je kao i prethodnih godina nagrađen zlatnikom, a ostali učesnici prigodnim poklonima. Biti prvi velika je čast, ali ništa manje nije važno ni učestvovanje u ovoj tradiciji. Plivam, ovo je 6. moja godina plivanja. Ne dolazim da osvajam, dolazim što volim. Otac mi je poginuo u ratu i plivam što volim srstvo. A Kosovo je srce Srbije? Kosovo je srce Srbije. I plivaću srce Srbije! Plivaću! Plivaću dok sam god živ i zdrav. Kosovo je srce Srbije! To je to! Prvi put učestvujem i bilo je veoma lijepo i sigurno ću doći sljedeće godine. Plivanje za časni krst privuklo je brojne građane koji su popunili svaki pedalj oko gradskog mosta, a hrabre plivače su nagrađivali aplauzima. Među prisutnima je bio i gradonačelnik Banja Luke Igor Radojičić koji je rekao da će gradska uprava u saradnji sa eparhijom Banjalučkom nastaviti da njeguje ovu lijepu tradiciju. Banja Luka nastavlja tradiciju plivanja za krst časni na bogojavljenje. Tradicija je trajala do Drugog svjetskog rata, bila prekinuta u ona vremena ratnih dešavanja i posljeratnog režima, a nastavljena u zadnjih 10 godina. Eparhija Banjalučka u saradnju sa gradskom skupštinom, gradskom upravom grada Banja Luke, radit će ovoj narednih godina i čestitam ovim momcima koji su junački odradili danas ovaj posao. Plivanju za časni krst prethodila je i bogojavljenska litija koja je krenula od hrama Hrista Spasitelja ka gradskom mostu. Služena je i sveta arhijerejska liturgija koju je predvodio episkop banjalučki Jefrem.